njegove porodici dosta... Podneo sam amandman na član 4 predloga zakona o ljudskim ćelijama i tkivima, i to na stav 2. Član 4 ovog predloga zakona odnosi se na načelo zaštite interesa i dostojanstva i to poštovanje dostojanstva preminulog lica i na članove njegove porodice. Materija je izuzetno osjetljiva, pa sam ovim amandmanom predložio malo drugačije definisanje od onoga kako je to učinio predlagač. Obrazlažući donošenje ovog zakona, predlagač je napisao da je ostavljena mogućnost svakom punoletnom građaninu Republike Srbije da zabrani u pismenom ili usmenom obliku darivanje svojih tkiva, kao i mogućnost članova porodice da to učini u trenutku smrti ukoliko se umrlo lice za života nije izjasnjeno u vezi sa tim. To je, kao što sam rekao, vrlo osetljiva materija i to su veoma delikatni momenti, pa se time ne treba igrati i takve odredbe ne treba stavljati u zakon. U vezi sa amandmanom na član 4 ovog predloga zakona stav poslaničke grupe Srpske radikalne stranke da kada Narodna skupština usvaja zakon, to mora da se uradi precizno kako ne bi došlo do situacije da se prilikom primene ustanove određene nedostaci, to jest da je nešto definisano na nejasan način, a u ovom slučaju radi se o važnom zakonu u oblasti zdravstva. U tom cilju predlagač bi trebalo da dobro razmisli o svim sugestijama narodnih poslanika iskazanim kroz amandmane. Predlagač je kao jedan od razloga za donošenje ovog zakona naveo i potrebu da oblast ljudskih ćelija i tkiva kod ljudi zasnuje na najvišim standardima medicinske nauke i prakse s obzirom na to da je oblast medicine koja se intenzivno razvija i nudi velike mogućnosti za lečenje ljudi kako i da se zdravstvenim ustanovama koje obavljaju ove poslove omogući bolje uslovi za njeno obavljanje u skladu sa savremenim dostignućima u ovim oblastima. Zahvaljujem kolega Ljubenović.